Prvi potpredsednik vlade Republike Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić i ambasador Ruske federacije Aleksandar Bocan-Harčenko razmenili su danas mišljenja o aktuelnim pitanjima bilateralne saradnje i predstojećim aktivnostima u okviru međunarodnih organizacija. Dačić je i ovom prilikom izrazio zahvalnost za blagovremenu pomoć ruskih stručnjaka Srbiji u borbi protiv pandemije COVID-19, kojom je još jednom potvrđena solidarnost i tradicionalno prijateljstvo među narodima dveju država. On je također informisao rusku stranu o odlukama vlade Srbije o ublažavanju pojedinih mera koje su bile uvedene tokom vanredne situacije. Obostrano je izraženo očekivanje da će poboljšana epidemiološka situacija u Srbiji u najskorije vrijeme omogućiti razmenu poseta na visokom nivou i nastavak intenzivnih aktivnosti u cilju unapređenja svih aspekata bilateralne saradnje.